S drumskog saobraćaja ćemo se vinuti u visine. O sve popularnijem sportu u našoj zemlji razgovarat ćemo sa mojim narednim gostom, a o čemu se zapravo radi, najavit će ovaj trailer. Tako se paraglajder prizemljio u studio B radiotelevizije Bosne i Hercegovine. Moj gost je Mirvad Zenuni, predsjednik kluba Extreme Sport. Mirvad, dobar dan i dobro mi došli. Hvala. Hvala vam što ste pozvali. Pa ima razloga i tekakvog. Jako su lijepe vijesti. Naime, prije par dana ste donijeli informaciju iz Švicarske nakon dobre prezentacije da smo dobili organizaciju svjetskog prvenstva. Prije nešto više od mjeseci i pol dana bili smo u Švicarskoj. U Lozani, u sjedištu FAI. FAI je Svjetska vazduhoplovna federacija, znači krovna institucija svih vazduhoplovnih sportova, pa tako i nas paraglajdera. Mi smo to pripremali već dugi niz godina. Znači, ideja se rodila još možda neke 2005. godine, kad sam prvi put učestvovao na svjetskom prvenstvu u Brazilu. I onda smo tomu počeli malo gledati kako to sve izgleda. Pa smo se zapitali zašto mi to ne bismo isto uradili na našoj bjelašnici, jer naša bjelašnica je predivna, čak i puno bolja od njihove turune. I tako to. I onda smo nastavili učestvovati na nekim takmičenjima i ono, skidali smo, pratili smo neke njihove mane, nedostatke. I tako da smo 2009. organizovali prvo otvoreno paragliding državno prvenstvo, Sarajevo Open Air, što je imalo dobar odziv pilota i bili su jako pozitivni komentari u regiji i šire. Rekli ste pilota, je li to odnosi na paraglajdere? Su to piloti ili paraglajderi? Mi zovemo paraglajdera. Piloti paraglajdera. Mi su tako... Aha, piloti paraglajdera. Da bismo zatim organizovali 2010. godine svjetski kup u preciznom slijetanju, što je... Što je još bolje odjeknulo, čak imali smo takmičare iz Japana, čak iz Malezije, iz čitavog svijeta. I time smo stekli uslove da organizujemo ovako jedno veliko takmičenje, kao što je ovo. Naravno, aplicirali, malo lobirali, ovo ono. Uglavnom, eto, dobili smo organizaciju. A šta je to bilo presudno? Mislim, ipak da dobijemo svjetsko prvenstvo nije u istinu mala stvar. Presudno, minimum je bio ovako organizovati dva takmičenja. Uspješno organizovali dva takmičenja koja smo mi organizovali. Na drugom takmičenju su bili supervizori FAI-a. Jedan od njih je bio trenutni predsjednik paragliding pod komisije za precizno slijetanje Kamil Konečni iz Češke. I on se oduševio i terenom i organizacijom i svim što je pratilo takmičenje. Tako da je i njegov glas bio presudan u dobivanju ove organizacije. Jedno drugo, naš teren, znači Bjelašnica je predivna planina i imamo predobre uslove za organizaciju ovakvog takmičenja jer imamo ski lift koji polazi odmah sa sletišta i dovozi nas na poletište. Tako da za ovu disciplinu to je idealno, možemo za jedan dan jako puno serija organizovati. I onda sve ovo okolo što prati, hotel Marshall je blizu, imamo Benetton kao štab. Mislim da imamo idealne uvjete. Da, sve uvjete i sve predispozicije za organizaciju ovakvog svjetskog prvenstva, ali nažalost, kao i obično, to prepoznaju neki drugi ljudi, u svijetu se prepozna, a mi ovdje ne. Koliko ova manifestacija, dakle svjetsko prvenstvo u paraglidingu, koji će biti održano zapravo 2013. godine, je li tako? Pa 2013. će biti svjetsko prvenstvo
imamo jedan preduslov, ne preduslov, nego to u praksi, kad se radi o svjetskom prvenstvu u paraglidingu, uvijek se organizuju dva takmičenja, predsvjetsko pa svjetsko. Mi ćemo imati predsvjetsko 2012. godine, gdje će opet biti prisutni supervizor FAI-a, kako bi uočili da li imamo neki greški ili mana koje bi trebalo ispraviti, sve u cilju da bi se organizacija svjetskog prvenstva prošla ono u najboljem redu, da. Koliko je ta manifestacija, Mirvade, značajna i za Bosnu i Hercegovinu, a i za razvoj ovog sporta? Pa evo, sama činjenica, ja mislim da je to prvo svjetsko prvenstvo posle rata koje će se održati. Pa ne, imali smo svjetsko vojno prvenstvo ove godine, isto na Bjelašnici Igman. Ja mislim da je jako bitno, neki su to već prepoznali, zahvalio bi se gradonačelniku Behmenu na njegovoj podršci, njegovo pismo je jako puno isto značilo koje je uputio prije nego što smo otišli u Lozanu, njegovo pismo podrške, da bi naravno kad smo se vratili, pružio nam je podršku i na drugi način, dao nam je svoj jedan stručni tim koji će nam pomoći oko organizacije, oko papirologije, dao nam je par ljudi koji sa stvarom puno radi i puno nam pomažu. Hvala Mirvade mnogo za ovaj razgovor, vidimo se svakako na pred svjetskom prvenstvu, pred prvenstvu 2012. Vidimo se i ove godine imamo organizaciju Sarajevo Open Air, naše državno prvenstvo, tako da ćemo, mislim, tradicija se nastavlja. A vidimo se možda i na nekom letu, to je jako lijep sport, je opasan, ali jako lijep. Hvala Mirvade još jednom što si bio gost magazina, sve o svemu. Hvala još jednom što ste me pozvali.